mu rekao, Melekima, ja znam ono što vi ne znate. Pa je čoveka podučio imenima svih stvari. Pa je upitao Meleke, tim istim imenima, Meleke nisu znali. Pa je upitao čoveka, a čovek je naravno Allahovom odredbom, njegovim znanjem, znao odgovor na sva ta pitanja kojega, na kojega je Allah prethodno podučio. I kako je Allah milosti prema čoveku. Nije podučio Meleke, nego je podučio čoveka. Imenima svih stvari, pa je na taj način Meleka, ovaj čoveka, uzdigao iznad Meleka. Iako su meleci po svojoj bezgrešnosti daleko iznad čoveka. Ali meleki nemaju slobodu izbora. Meleki rade samo ono što im Allah naredi. A čovek može raditi što hoće. Kažu, pusti ga neka radi što hoće. To je moj Allahovo pravo, ja ih nemamo da se, pravo da se mešamo to. Osim ako ne čini zlo nasilje, onda po pravu je dužan da ga soniš. Da li u zatvor ili da ga pomogaš. Vidite, šta je pravo? To je pravo, a ne ovo pravo koje nam se dešava na dunjalu. A onda je uzvišeni Allah naredio svim melekima da čoveku učinu šta? Seždu. I svi su učinili, poklonili se Ademu alejhi selamu, osim Iblisa. Allah ga proklao, lanetullah, Allah ga proklao. Koji je bio od redova džina. Znači, svi meleki džini su Allahu dželešanu učinili seždu i posvjedočili Allaha kao gospodara, ente rabbi, ti si naš gospodar, osim Iblisa, koji je od redova džina, koji je odbio da čovjeku učini seždu, jer je rekao i rekavši, Bože, njega si stvorio od zemlje i od vode, a ja sam stvoren od vatre. A vatra sama po sebi ništa dobro ne nosi. Jer u vatri ništa ne ostalo. Vatra samo nosi, odnosi. A voda i zemlja su elementi iz kojih sve potiče, stvara, i što jedemo, i što koristimo, i na čemu se koristimo, sve vode od zemlje. Kako hajr imaš od vatre? Ali on se uzvolio i rekao, ja sam od vatre, a on je od vode od zemlje, ja sam preči, ja sam veći, ja sam bolji, ja sam jači. I zbog tog odbijanja da Allah učini seđu, dobro znamo svi. Allah ga je prokleo, lanetullah, ga je Allah prokleo njega i uputio u džehennem, u vatru. Zbog čega? Zbog odbijanja da Allahu dželešanuhu učini šta seđu. Nije lanetullah rekao, ja u tebe ne vjerujem, Allahu stakvirullah. Ne. U konverzaciji, razgovor sa Allahom, šeitan koristi gospodaru. Dozvoli mi, šta je bilo sljedeće njegovo? Vatra, vatra. Ali dozvoli mi da ga do sudnjeg dana zavodim i odvodim s pravoga puta. Ništa ne bila bez Allahove volje određenja. Allah mu je to i dozvolio. Svako osim Allahu odanog, iskrenog i pokornog roba. Dakle, ima dozvolu, lanetullah šeitan, da ga odvodi pravoga puta. Ovdje su dva aspekta jako bitna koja hoće da razumijem. Prvo je, ponovo se vraćam i postavljam pitanje sebi, svima nama. A sad sam rekao da odgovor, hajde da ponovim. Zbog čega je lanetullah proklet i ubačen u vatru? Zbog čega? Zbog toga što je odbio da Allahu na seždu padne. Da li, dragi moji brate, shvataš jednu stvar? Da svaki tvoj propušten i moj propušten namaz je činjenje istog onog što je lanetullah uradio. A to je odbijanje pokornosti Allahu dželešanu. Da li shvataš to? Da je Allah dželešanu zbog jedne propuštene sežde, jednog odbijanja da se učini sežda i blisa već je to vatro kazni. Da li shvataš i razumeš da svaki moj, tvoj propušten namaz
je slično lanetullah, ako ne isto, odbijanje da Allahu Đelešanuhu na srdu padnuš. Jer namaz je stvar koju je Allah Đelešanuhu u svojoj častnoj knjizi Kur'anu nedvosmisleno naredio. Ne samo Muhammedu alejselamu, već svim ljudima do sudnjega dana. A namaz je bio naređen i prijašnjim generacijama. I Ademu alejselamu, i Isa alejselamu, i Musa alejselamu, svim prijašnjim generacijama, svi su imali formu namaza. Neki narodi su imali namaz, neki su imali dva. Nama je Allah na mirađu naredio 5 namaza. A nagrada je, koji bude obavlja, kao 50. Dakle, prvo pitanje, krajnje je vrijeme da shvatimo da svakim našim propuštenim namazom izazivamo i na sebe navlačimo Allahov bez srđu. A on je opet toliko dobar i milostiv, jer njegova milost nadvladava njegovu srđbu, pa nas ne kažnjava posle svako loše učinjenog djela, nego nas pušta da se pokajamo, povratimo i njemu vratimo. Da li to razumijem? Zašto vam ovo govorim? Da, dakle, ako smo nekada, ili ako to dan danas iz neznanja činimo, radimo, ne klanjamo namaz, znajmo samo, a još uvijek nismo doživjeli kaznu, znajmo samo da je u pitanju velika Allahova milost, rahmet prema tebi. Allahov milost i rahmet prema tebi, koji možda neće još dugo trajati. Allahov milost i rahmet prema tebi, da se što pre, koliko odmah, vratiš Allahu Đelešanuhu i počneš propisane namaze obavljati. Jer mi možemo se zavaravati i pričati priče i pričice. Da smo dobri ljudi, da nas ljudi vole, cene i poštuju, da imamo dosta para, da smo u životu dosta toga uradili, da svake godine za Bajram budemo u džamiji, da nekada na ulici kada sretnemo nekog siromaha damo neki dinar. Čak, kaže mi jedan čovjek, ja sam kupio tepih za džamiju. Ne ovdje, ali jednom drugom džamatu. Kaže, ja sam kupio tepih za džamiju. Dragi moj brat, Allah je toliko milostiv da će svako tvoje dobro djelo nagraditi. Budi siguran u tome. Ništa Allah promaklo nije. Trun dobra koji učiniš. Ko god uradi trun dobra, trunčica, vidjet će ga, Allahove su riječi, ja sam prenosio. Ali, ali ko uradi koliko trun loših, i to će vidjeti. I to će naći. I to će naći na svom, što kažu na zapadu, konto, računu, saldu, kada se bilas bude svodio. Nemoj, budi siguran u to, nemoj drugačije misliti. Ali znaj, dragi moji brati, da je istina. Da ćeš za prvu stvar, prilikom odlaska s ovog dunjaluka, da ćeš za prvu stvar, prilikom proživljenja na budućem svijetu, na sudnjem danu, odgovarati ili biti pitan za namaz.